Opštinsko veće Priboja na današnjem zasedanju usvojilo je izveštaj o ostvarenim prihodima i primanjima i izvršenim rashodima i izdacima budžeta opštine u periodu januar-september 2017. godine. Pribojski većnici su usvojili predlog izmene odluke o lokalnim komunalnim taksama kod registracije vozila, usklađujući je sa preporučenom odlukom Vlade Republike Srbije. Razmatrajući izveštaj o prihodima i rashodima budžeta u periodu januar-september tekuće godine, konstatovano je izvršenje budžeta od 71%, što je jedno od najuspešnijih izvršenja u proteklim godinama. Ostvarenje budžeta kako u prihodima, tako u rashodima, nekih 740 miliona, odnosno procentualno je to negde oko 70-71%. U odnosu na isti period prošle godine, ostvarenje budžeta je bilo i u prihodima i u rashodima je bilo 55%, što je znatno niže. Možemo reći da se, ali to je uglavnom uticalo planirani, a neostvareni transferi od strane Republike Srbije, što se tiče podsticajnih sredstava. Za FAP ove godine je to ostvareno, tako da je, ajde da kažemo, ostvarenje i prihoda i rashoda došlo u neku normalu iz ranijih godina. Pribojski većnici usvojili su i predlog odluke o utvrđivanju prosečnih cena kvadratnog metra nepokretnosti za utvrđivanje poreza na imovinu za 2018. godinu, usaglasivši je sa procedurama i preporukama Vlade Republike Srbije, ali uz odluku da se cena kvadrata nepokretnosti ne povećava, što će za građane Priboja značiti istu osnovicu za utvrđivanje poreza kao u prethodnoj godini.